kažu neke Miljana Kulić radi što se njoj prohtije u najgledanijem reality programu. Nekada prisustvuje emisijama, nekada je nema tu. Ovoga puta Miljana Kulić odlučila je da ne bude u emisijama, to naravno će imati svoje posljedice s obzirom da se znaju pravila jasna u reality programu, bar bi ona trebala da zna s obzirom da je starija reality učesnica, ali Miljana Kulić nije htjela da prisustvuje jednostavno emisiji, a to će jednostavno i biti naplaćeno, to jeste skinut će se od honorara. Miljana Kulić je pravila razno razne vratolomije u ovoj sezoni i rušila i prijetila i ne znam ti nije šta nije radila i to sve naravno ima i svoje posljedice. Pa kažu neki da će možda Miljana Kulić i izaći bez honorara u ovoj sezoni reality programu ukoliko nije uzela unaprijed, a vjeruje se da jeste. Miljana Kulić kažu neki pravi razno razne drame, razno razne skandale kako bi i bila izbačena napolje, da bi i posjetila Lazara Čolića Zolu jer je Zola napolju. Sve svemu to su samo spekulacije. Miljana Kulić je u najgledanijem reality programu i kaže da više neće imati veze u reality programu jer se mnogo i opekla o iste. Da li će Miksi to da i naravno iznese i da toga se drži, to će vrijeme da pokaže, ali ovoga puta ona nije prisustvovala emisiji Pitanje gledalaca, pa će biti tako i vjerovatno skinut honorar sa njenog računa. Šta će biti dalje sa Miksi u nastavku najgledanijeg reality programa, to ćemo svakako ostaviti na vremenu da sve to proprati.